Na seoskom groblju u Mošorinu, uz vojne počasti, sahranjen je kapetan Vojske Srbije Milovan Đukarić, pilot helikoptera M-18 koji se srušio u noći između petka i subote. Ispratio ga je veliki broj vojnika, oficira, meštana sela, rodbine i prijatelja, u koloni dugoj gotovo kilometar. Sahrani je prisustvovao ministar odbrane Bratislav Gašić. Milovan Đukarić, rođen je 1982. godine u Novom Sadu, završio je Vojnu akademiju 2001. a od 2005. godine bio u Vojsci Srbije. Bio oženjen i otac dvoje dece. Dva sata kasnije, na Novom groblju u Novom Sadu, u svečani plotun i zvuke trube, na večni počinak ispraćen i major Omer Mehić. Poslednju počast odalo mu je više stotina sugrađana, rodbine, prijatelja i kolega iz vojske. Biće zapamćen po besprekojnoj vojnoj karijeri, dugoj 25 godina, tokom koje je učestvovao u više spasilačkih akcija, a iz Mećave i od poplava je spasao više od 1000 ljudi. Rođen je 1967. godine u Doboju, a žive u Novom Sadu sa suprugom Slavicom i sinovima Denisom i Davidom. Sahrani majora Omera Mehića prisustvo je načelnik generalštaba Vojske Srbije general Ljubiša Diković. Zastavnik Nebojša Drajić i Ivan Miladinović bit će sahranjeni sutra u Jaklju kod Bajine Bašte i u Beogradu.